Berbom jorgovana i pletanjem venaca otpočela je i 12. tradicionalna manifestacija Kad zamirišu jorgovani u Niškoj banji. Dvodnevnu manifestaciju pratio je bogat kulturno-umetnički program. Ja proglašavam otvorene 12. dane jorgovana u Niškoj banji. Ove godine je malo skromnije, malo drugačije nego do sadašnjih godina. Hvala gošćama iz opštine Svrljig, iz opštine Pantelej, iz niških opština. Hvala Udruženju Srce koje nam se pridružilo iz Niške banje. Čekaju nas bolji dani, biće tek lepih manifestacija. Ovo ćemo odraditi zajedno sa vama. Organizator Dana jorgovana, čiji je cilj promocija Niške banje, je Udruženje Žena Kruna iz ove opštine.